Evo sada Pančeva. Savićević, lep pas prema svoj. Odlična lopta prema Pančevu, velika prilika za Crvenu zvezdu. Kod 1-0 Savićević. Uspeo je da se oslobodi svog čuvara, Jerkana, ubačena lopta. Jurić prema Savićeviću, Savićević se lepo oslobodio Štimca. I nekako su najaktivniji navijači splitskih bili. Dobar prodor Savićevića. Šta dalje? Evo Savićevića. Savićević, prati ga Jerkan. Uspije Savićević da se oslobodi Jerkana. Savićević. Savićević. Kod Hajduka nalaze Pralija, Kovač, Vučević, Jurković i Barnjak. Nestorija Savićevića. Savićević. Savićević i Stojković. Odlična kombinacija na kojoj nema nikada nesuglasica. Sve je to uticalo, dakle, da atmosfera bude ovakva. Do posljednjeg zvižduka sudija Goce Popeva, bez obzira na ovaj u dva navrata zatresa. Nastavlja utakmicu sa 11-icom koji su počeli meč. Savićević. Ković. Odlično. Igrač ovakvog plemenitog plova, da je mogao nešto tako da uradi, teo je valjda no što je bilo. Savićević. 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 Crvena zvezda na putu trijumfa. Sigurno će ova pobjeda biti izuzetno draga, jer rekoh već od